drugo takmičenje za nacionalni šampionat Srbije u reliju i otvoreno prvenstvo Srbije održava se od 29. do 31. jula drugi Borsko-Braničevski reli 2022. Pored ovog reli se boduje i za FIA centralnu evropsku zonu, a organizator automobilsko-sportski klub ASK Gaga Avala Racing Team iz Beograda je pred posade stavio itinerar jednog velikog evropskog takmičenja. Tako je u dva takmičarska dana, subotu i nedelju, pred posadama 12 brzinskih ispita, ukupne dužine oko 160 km, dok dužina relije iznosi 540 km. U petak, 29. jula, tehnički je pregled i verifikacija posada u Despotovcu od 8 do 11 časova. Zatim sledi probna vožnja shakedown na lokaciji Panjevac od 13 do 15 sati. Ceremonijalni start je u Despotovcu od 18 časova. U subotu, 30. jula, centar dešavanja je Žagubica, pa će tako posade startovati u 9 sati i minut iz servisa u Žagubici. Slede brzinski ispiti Ribare u 9.17, zatim Maljudovo 10.38, Kučajna u 15. minut i na kraju dana Gornjak u 15.43. Posle zagrevanja u subotu, u nedelju posada očekuje mnogo više akcije, pa tako kreće Laznica 1 u 8.31, zatim Leskovo u 9.04, Vlaula 1 u 11.15, zatim Borsko jezero 1 u 12.21 sa čak 29.86 km, što je najzahtjevniji brzinski ispit relija. Popodne imamo još Laznica 2, Vlaula 2 i Borsko jezero 2. Cilj je u Petrovcu u 19.15. Na listi prijava nalazi se ukupno 25 posada, od toga 5 iz Bugarske i 20 iz Srbije. Od Bugara tu su Anton Titov, Škoda Fabia R5, Nikola Mišev u Peugeot 208 Rally 4, Ekaterina Stratijeva i Georgija Vramov u Opel Corsi Rally 4 i dve posade u Hyundaima i20 Coupe, Petar Jordanov, Ljupka Jordanova i Aleksandar Tomov i Javor Brankov. Uglavnom poznata lica sa prethodnog relija u Mionici, osim Nikole Miševa, koji je i prošle godine jedini od prijavljenih posada iz komšiluka vozio ovo takmičenje. Domaće posade predvodi Lazar Milovanović u Ford Fiesti Rally 4, tu su i Vladica Brenović i Ana Golić u Renault Clio R3, višestruki šampioni države, kojima će ovo biti prvi nastup na reliju ove godine. Borsko-Braničevski reli na teritorijama dva okruga, Bora i Braničeva, i na teritoriji nekoliko lokalnih samouprava, što gradova, što opština, održava se od petka 29. do nedelje uveče 31. jula 2022. godine.